Ovom prilikom želimo da obavestimo korisnike sistema daljinskog grejanja da smo dobili obaveštenje od gradske uprave da je na prošloj sednici gradskog veća doneta odluka o sprovođenju aktivnosti iz programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za energetsku efikasnost grada Pirota za 2018. godinu. Iz ovih sredstava biće finansirani, odnosno sufinansirana mera energetske aktivnosti u smislu nabavke i ugradnje individualnih mernih instrumenata na unutrašnjim instalacijama korisnika daljinskog grejanja. U narednim danima biće raspisan javni poziv koji će biti objavljen na oglasnoj tabli gradske uprave, na portalu grada Pirota, u listu Sloboda, kao i na sajtu javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana. Svi zainteresovani korisnici informacije oko ovog konkursa, odnosno javnog poziva, mogu dobiti u prostorijama javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana, kao i kod energetskog menadžera u gradskoj upravi Bojana Ivkovića. Nakon raspisivanja ovog javnog poziva, svi zainteresovani korisnici sistema daljinskog grejanja moći će da dobiju uputstva šta je neophodno potrebne dokumentacije da se prikupi kako bi mogli da konkurišu za nabavku individualnih mernih instrumenata, neophodnu dokumentaciju, način prikupljanja, vreme, mesto dostavljanja i nakon toga će moći da se krene u realizaciju instalacije individualnih mernih instrumenata kako bi do početka naredne grejne sezone mogli da budu spremni za merenje po utrošku. Ja ovom prilikom želim da kažem da će toplana u narednom periodu krenuti sa aktivnostima obaveštavanja upravnika stambenih jedinica o svim ovim aktivnostima, ali i pored toga svi zainteresovani mogu da se jave službenicima gradske toplane i dobit će sve neophodne informacije vezane za ovaj javni poziv.